Radovi na izgradnji bazena teku planiranom dinamikom. Privode se kraju radovi u ulici Jovana Popovića u Beloj crkvi. Odigrana predstava Zverka čuda nije to čovek. Nikola Čvorović i košarkaški klub Vršac Swiss Lions sporazumno raskinuli saradnju. U subotu sunčano u Vršcu do 14 stepeni. Poštovani gledalci, vi pratite žurnal. U Vršcu je počela izgradnja bazena na lokaciji gradskog jezera, koji bi, kako je najavljeno, trebalo da bude završen do početka naredne kupališne sezone. Radovi na iskopu zemljišta na gradskom jezeru, gde će biti sagrađen bazen olimpijskih razmera, odvijaju se tempom koji je u velikoj meri uslovljen vremenskim prilikama, a ekipe komunalnog preduzeća 2. oktobar trenutno kopaju rupu dužine 53 metra, širine 27 metara i dubine 2,6 metra. Ovde se radi samo o velikom bazenu, unutrašnjih dimenzija 25 puta 50 metara. Tu negde sa strane bit će i mali dečji bazen dubine, to je za najmanju decu. I on nije predmet ovih radova, on će biti rađen naknadno na zemlji koja se bude nasula, verovatno. Nakon iskopa tu će se uraditi još jedan po sredini s one strane silazna rampa da bi vozila mogla da siđu dole. Pre toga je ovde skinut nivo jezera za 1,20 m, ja mislim da će morati skinemo još malo da bismo izbegli svaku mogućnost pojavljivanja podzemne vode. Ovo baš nije neko vreme kad se ovakvi radovi počinju, međutim, šta da radimo, bolje ikad nego nikad, ako ga ne počnemo, nećemo ga nikad ni završiti. Po završetku iskopa u posao ulazi firma Rasin, koja će izvesti preostale građevinske radove i montažu bazena, koji bi trebalo, kako nam je rečeno, da bude spreman za korišćenje do sledeće sezone. Ima još 20 miliona za mašinsku kuću i ono sve što treba da bude prateća oprema za bazen. Čitav deo će se urbanistički rešiti tako da tu možemo da imamo još bitnih sadržaja i mislim da je dobro da je ova lokacija za bazen opredeljena upravo na ovo mesto. Ugovoreno među vremenu i posao i izgradnje infrastrukture za napajanje, za odvođenje fekalne, za odvođenje prljave vode do kolektora tamo prema pumpi i mislim da je tim predmerom obuhvaćeno i vodovodni vodovi za napajanje. Mislim da će najracionalnije da se to puni sa vodovoda. Ta voda će biti hemijski, bakteriološki ispravna, sve drugo je riskiranje. Pored ovih poslova radi se i uređenje kolovoza u neposrednoj blizini gradskog jezera. Ministarstvo infrastrukture nije izgradilo taj put. Tu smo imali dosta veliki problem, taj nastavak Miloša Obilića ulice. Međutim, sada je opština preuzela na sebe da to završi uz njihove saglasnosti. Ono što je još važno, to je da je čitav ovaj region ovde prema putu koji praktično vodi ka Rumuniji. Napravljena je jedna bukvalno mala industrijska zona i opština Vršac je poslednje placeve prodala ovih dana i tu eto jedan po jedan nekako niču objekti koji isto imaju, da li su to autosaloni, da li su to neki drugi objekti ili benzinske pumpe, ali to su, evo, imam najave tu da će još nekoliko firmi da počne da radi u narednih godinu dana. Radovi na asfaltiranju kolovoza na ovoj lokaciji, kako nam je rečeno, biće završeni u narednih nekoliko dana. Mašine za asfaltiranje ponovo su u Beloj crkvi. Nakon izgradnje trotora sa ivičnjacima i pripremnih radova za asfaltiranje, na red je došao i finalni posao u delu ulice Jovana Popovića. Ulica će biti ponovo otvorena za saobraćaj krajem oktobra, kada do detalja posao bude priveden kraju. Stabilizacija vremena dozvolila je radove na asfaltiranju, ali je bilo i problema oko stabilizacije tla i poštovanja propisa za stabilizaciju tla na dubini od 50 cm. Kompletan posao finansiran je iz opštinske kase kroz plan javnog preduzeća Direkcija za izgradnju, a vrednost investicije je blizu 7 miliona dinara sa PDV-om. Rađena je rekonstrukcija ne samo kolovoza, nego i trotoara, kao što možete da vidite. Ukupna dužina je negde oko 150 metara ulice, širina je 10 metara, s tim da 6 metara se koristi za kolovoz, kao i neophodna parking mesta koje su obezbeđena, jer je ovo centar grada i u blizini ove ulice nalaze se značajne državne institucije koje su veoma posećene i frekventne u toku cijele nedelje.
Stanovnici su od izgradnje kanalizacione mreže do asfaltiranja čekali 2 godine zbog sleganja tla, ali je za ovu godinu obećano asfaltiranje i kompletno uređenje ulice. Kako je obećano, tako je ispunjeno. Grabimo svaki dan dobrog vremena da se ovo završi, pošto je obaveza stoji već 2 godine. Imali smo niz poteškoća kod javnih nabavka, sad je to prevaziđeno i evo na obostrano zadovoljstvo ovo se sada završava na radost građana koji ovdje žive, tako da mislim da će to oni nama sada oprostiti ovo kašnjenje i u to ime se izvinjavam građanima što je ovo trajalo malo više nego što je trebalo. Ovo nije kraj građevinske sezone u Beloj crkvi, tvrdi Željko Crnogorac, poslanik u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Građevinska sezona će se nastaviti u Beloj crkvi. Očekujemo da se uradi staza prema reci Neri, pešačko-biciklistička staza. Nakon toga očekujemo da će se raditi i biciklistička staza Bela crkva-Vračagaj, a također u narednom periodu će se asfaltirati i ulica koja vodi ka budućem mostu prema reci Neri u selu Vračagaj, tako da je ovo samo deo radova koji će se raditi do kraja godine. Ulica Jovana Popovića od raskrsnice sa Karađorđevom do raskrsnice sa Žarka Zrenjanina biće ponovo otvorena za saobraćaj krajem oktobra. Na teritoriji opštine Vršac, Bela crkva i Plandište, koje obuhvata filijala Vršac nacionalne službe za zapošljavanje, trenutno se sprovode javni radovi na kojima je angažovano do sada 196 lica, u toku je potpisivanje ugovora za angažmanom još 32 lica. Najveći deo angažovanih lica, njih 175, finansiran je iz budžeta Republike Srbije i kroz sufinansiranje sa lokalnim samoupravama, dok je 53 lica finansirano iz pokrajinskog budžeta od strane pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova. Od ukupnog broja angažovanih 14 lica su osobe sa invaliditetom koje su uglavnom uključene u okviru zaštite životne sredine i prirode. Prema rečima direktorke filijale Vršac nacionalne službe za zapošljavanje Nataše Vulić, ukupan broj angažovanih lica sa evidencije filijale Vršac nije konačan jer predstoji potpisivanje sporazuma o tehničkoj podršci sa lokalnom samoupravom opštine Vršac, gde će za javne radove biti izdvojeno još 4 miliona dinara do kraja godine. Škola za obrazovanje dece sa posebnim potrebama Jelena Varjaški u Vršcu duže vreme ima problem sa nedostatkom adekvatnog prostora za mokri čvor. Rešenje se traži uz pomoć lokalne samouprave i pokrajine jer vremena za reagovanje nema mnogo. Nalogom pokrajinske sanitarne inspekcije Školi za obrazovanje dece sa posebnim potrebama Jelena Varjaški u Vršcu naloženo je da preduzme sve mere da bi sagradila novi mokri sanitarni čvor. Nakon toga škola je pribavila sve potrebne papire i građevinsku dozvolu. Više puta su se sredstva konkurisali kod pokrajinskog fonda i budžeta opštine. Lokalna samouprava izdvojila 2 miliona i samodoprinosa i treba nam još 5 miliona. Na konkursu koji je pokrajina završen je aprila mesta, rečeno je u drugom krugu. Drugi krug konkurisali smo ponovo, odluke još nisu donete. U školi se nadaju da će nedostajućih 5 miliona uskoro dobiti. Sada nije lako ni odraslima da prođe kroz hodnik do WC-a, a kamoli detetu sa kulicima i ostaloj deci koja nose pelene i više puta dnevno moraju da ih promene. Trenutno u kulicima imamo 2 đaka, što je sasvim dovoljno, ali između ostalog imamo decu koja su malo slabije pokretna, imamo decu koja jednostavno, iako su pokretni, ne mogu da dolaze ovaj WC, mora hitno da se odvedu, da se presvuku, da svoje potrebe izvrše, tako da zaista nama taj WC jedan koji mi imamo i koji koriste i deca i nastavnici je zaista nedovoljan. U tom prostoru sve što je potrebno radi i medicinska sestra. Mi prelazimo u jednu ustanovu koja nije samo obrazovna, nego između ostalog i primarno je briga o toj deci. Znači, prvo da ih naučimo da oni budu, mi da imamo mogućnost da higijenski održavamo se ostalo, a onda posle da možemo i njih. Škola se za pomoć obratila i brojnim fondacijama. Novi način rada škole zahteva duži boravak dece u učionicama, rad na spravama i vežbanje u toku nastave. Projektom je planirano da se mokri čvor dozida na dvorišni deo zgrade, čime bi se dobio funkcionalan prostor. Ako ponovo naloži inspekcija, može samo da naloži zatvaranje škole. A da li nam to treba u 21. veku da zatvaramo škole zbog jednog toaleta za jednu školu u centru grada? Lokalna samouprava hoće da se uključi aktivnije u rešavanje problema. Čeka se odluka pokrajine. Danas je održana konferencija za novinare u prostorijama opštinskog odbora Demokratske stranke u Vršcu. Tema je bila jučerašnja sednica Skupštine opštine.
Nazarčić je ponovio kritike vezane za odluku o rebalansu budžeta za 2015. godinu, posebno u delu prenetih sredstava i zaduživanja za nova. Kritikovao je i nemogućnost skupštinske većine da se dogovori oko novog člana opštinskog veća za ruralni razvoj i izabere ga, a zatim je govorio i o promeni statusa komunalnog preduzeća. Demokratska stranka nije protiv prelaska preduzeća 2. oktobar u status javnog preduzeća. Radi se o komunalnim delatnostima, o delatnostima od opšteg interesa, od interesa za sve građane Vršca, logično je da to preduzeće bude pretežno u javnoj svojini. Ali se postavlja pitanje po odluci koju smo mi juče usvojili, koju smo zapravo navodno usaglasili osnivački akt sa zakonom o javnim preduzećima, šta je sa 15 godina od 2000. do 2015. Šta je sa 15 godina kada je to preduzeće imalo većinski društveni kapital? Gde je taj društveni kapital nestao? Pitao je gde se izgubio društveni kapital, kako će se birati rukovodeći ljudi, gde će ići pare iz delatnosti koje nisu javne. Za Demokratsku stranku odluka u osnovnom cilju je dobra, a to znači vraćanje u status javnog, ali problematičan je način na koji je doneta, rekao je Nazarčić. U okviru pratećeg programa 23. pozorišnog festivala klasike Vršačka pozorišna jesen, sinoć je na velikoj sceni Narodnog pozorišta Sterija odigrana predstava profesionalne scene na rumunskom Zverka čudan je to čovek po tekstu Mirčeta Majuneskua u režiji Julijana Ursulescua. Sa predstavom scene na rumunskom Zverka čudan je to čovek u režiji Julijana Ursulescua pokrenuti su znakovi u laverintu vremena, slogan pod kojim se ove godine obeležava festival Vršačka pozorišna jesen. Predstava govori o deci koja nisu rođena pod srećnom zvezdom, a za njihov život se bori žena koja ih smatra svojom decom. Celokupna priča suočava nas sa mnogim pitanjima i uspravlja pred nama veliko ogledalo užasa savremenog društva. Tera nas da u to ogledalo pogledamo, a u njemu ćemo videti krizu morala, nihilizam koji korene ima još u rumunskom narodnom epu, zakone i stvarnost koji nas ubijaju, otpor životu, svemu normalnom, humanom, vrata koja ostaju zatvorena, vlade koje delaju samo po uredbama, a ne po osjećaju, decu koja pravno više ne postoje i majku sa mnogo dece i još više nežnosti. I posle svega viđenog opet se zapitamo, koja je razlika između životinja i čoveka? Odgovor možemo pronaći u nama, ali samo ako budemo imali dovoljno razumevanja i hrabrosti da kažemo ne okrutnostima i prevarama. Za malo više od sat vremena glumci rumunskog ansambla su nas podsjetili da nismo jači ako okrenemo jedni drugima leđa. U okviru 23. festivala klasike Vršačka pozorišna jesen u subotu 24. oktobra 20 sati na velikoj sceni Narodnog pozorišta Sterija Atelje 212 izvešće predstavu Kazimir i Karolina po tekstu Edena von Horvata, a u režiji Snežane Trišić. Amatersko pozorište Neka iz Kuštilja u subotu 24. oktobra izvešće predstavu Iza zatvorenih vrata u pozorištu Pigmalion u Beču. U predstavi koju je režirao Nikolaj Dimitru Vladalescu igraju Marijana Stratulat, dr. Sava Marius, Violeta Borka i Viorel Balaćan. U subotu 24. oktobra sa početkom u 16 časova u galeriji Doma omladine biće održano humanitarno veče za pomoć našoj sugrađanki Jeleni Stojanović, u okviru kojeg će biti održana promocija knjige pesama doktora Milana Ignjatovića. Udruženje Vredne ruke Bele crkve postoji tek nekoliko nedelja, a već je u saradnji sa Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama organizovana izložba ručnih radova u Gradskoj galeriji. Puno planova imaju članice udruženja, ali prvenstveno želju da svoj rad pokažu i imaju više članica. Žene vrednih ruku i sa mnogo talenata udružile su se u cilju osnaživanja žena, druženja i realizacije projekata koje su zacrtale. Za sada udruženje čini 20 žena starosti 30 do 62 godine, a rade sa različitim materijalima. Udružili smo se da bi se družili, da bi bili zajedno, da vidimo ko šta radi, da pokaže se naše umeće, šta mi znamo, šta radimo, da Bela crkva upozna nas, čime se bavimo. Vredne ruke štrikaju, rade dekupaž, rade sa papirom, rade sa drvetom, sa kukuruzovinom, rade sve i svašta. Povodom Dečije nedelje otvorena je izložba rukotvorina u saradnji sa Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama, a interesovanje za saradnju sa novim udruženjem pokazale su i škole. Bila nam je u poseti osnovna škola Dostoje Bradović, osnovna škola Žarko Zrenjanin, sarađujemo sa Pinokijom,
Oni su zainteresovani da pogledaju naše radove, da vide šta može da odrade, da mi njima pokažemo, da radimo te neke kreativne radionice sa njima. Pa pre svega nadamo se da ćemo uspeti da realizujemo niz edukativnih radionica u našem udruženju za naše članove. Pretpostavljam da će tu biti i raznih zajedničkih projekata, o tom potom udruženje Vredne ruke su na svojim počecima i ono što je najvažnije da su naša deca zadovoljna i da ovo sve vrlo, vrlo pozitivno deluje i utiče na naše članove. Turistička organizacija opštine Bela Crkva je takođe zainteresovana za saradnju, jer među izloženim predmetima ima dosta interesantnih potencijalnih suvenira. U Velikoj galeriji Kulturnog centra u subotu 24. oktobra od 15 sati biće otvorena izložba fotografija Anastasa Nastevskog "Sunce ovde i negde tamo daleko". Izložba se organizuje u saradnji Kulturnog centra Vršac i Vršačkog književnog kluba. Od 16 sati takođe u Velikoj galeriji biće održan sabor literarnog stvaralaštva pod nazivom "Sedam gradova kod Sterije", koje organizuje udruženje Vršački književni klub u saradnji sa Kulturnim centrom i turističkom organizacijom opštine Vršac. Od 18 sati u sali bioskopa Kulturnog centra biće prikazan film "Unije studenata, Vršačka ulična olimpijada, kako je sve izgledalo". U nastavku slede vesti iz sporta. Košarkaši Vršac Svislajna će u goste ekipi Jagodine u okviru petog kola Košarkaške lige Srbije otići bez krila Nikole Čvorovića, sa kojim je uprava kluba danas sporazumno raskinula saradnju. Vršćani će u Jagodini posle dva vezana poraza, a tri ukupno, pokušati da prekinu taj negativni niz i da ostvare prvu pobedu u gostima ove sezone. Utakmica se igra u subotu od 16 časova. I košarkašice Vršac Svislajna će ovog vikenda igrati u gostima. One će u nedelju od 18 časova u okviru trećeg kola prve ženske lige Srbije igrati protiv ekipe Novosadska ŽKA, koja ima dva poraza. Vršćanke trenutno imaju skoro od jedne pobede i jednog poraza. Rukometaši Vršačke mladosti u subotu 24. oktobra od 18 časova u centru Milenijum u okviru sedmog kola druge rukometne lige Srbije Sever igraju derbi sa Sremom iz Sremske Mitrovice. Srem je trenutno prvi sa maksimalnih 12 bodova, a Vršćani imaju svega bod manje uz bolju gol razliku. Seniorke gradskog odbojkaškog kluba Vršac ovog vikenda gostuju u Subotici, gde će igrati meč drugog kola druge lige Sever sa odbojkaškim klubom Spartak. Seniori od Bojkaškog kluba Banat u subotu od 15 časova u centru Milenijum u derbiju drugog kola prve Vojvođanske lige dočekuju ekipu Kikinde, konkurenta za prvo mesto. Odbojkašice u drugom kolu prve Vojvođanske lige takođe dočekuju ekipu iz Kikinde. Utakmica se igra u osnovnoj školi Mladost, počinje takođe u 15 časova. I na samom kraju žurnala vremenska prognoza. U Srbiji sutra tokom jutra magla i niska oblačnost, tokom dana pretežno sunčano vreme. Vetar slab, promenljivo pravca, minimalna temperatura od 3 do 9, maksimalna dnevna od 10 do 15 stepeni. U Vršcu sutra do 14 stepeni. Pratili ste žurnal, hvala na pažnji, prijatno.